U Srebreniku je proteklog vikenda održan prvi međunarodni kup općine Srebrenik u ulovu ribe za seniore. Na takmičenju koje je održano na lokaciji turističko-rekreativnog kompleksa Ribarska priča učestvovalo je 18 takmičara iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske i Kine. Takmičari su tokom dana imali priliku pokazati svoje umijeće u ulovu šarana, babuške jamura, a pecali su tehnikama štek štap i direkt štap. Kao najbolji takmičar kupa pokazao se Abid Martinović iz Brčko distrikta sa ukupno osvojenih 16.600 poena, drugo mjesto zauzeo je Krunoslav Lešić iz Vinkovaca sa 13.650 poena, dok je treći bio Duško Kovačević iz Novog Sada sa 9.850 poena. Najuspješnijim ribolovcima uručene su diplome i pehari, kao i prigodne novčane nagrade. Nakon takmičenja je upriličeno druženje svih gostiju i domaćina uz raznovrsne ribarske specijalitete. Ovo je prvo međunarodno takmičenje, znači otvoreno prvenstvo grada Srebrenika, gdje je uzelo učešće 18 takmičara, znači iz Srbije, Hrvatske, imamo čak i dva Kineza koji pecaju i ostali su iz Bosne i Hercegovine. Ono što moram pojasniti malo svim našim gledateljima, kakav je tip takmičenja, dajte nam malo neke te tehničke karakteristike i evo, prilično prohladan dan, ali to takmičarima ne smeta. Vidite ovako, ove godine smo uzeli da organizujemo, znači, pretežno su tu reprezentativci, znači Hrvatske, Srbije, Bosne i Hercegovine, ajde imamo dva gosta iz Kine, jedno od jačih takmičenja na ovom prostoru. Znači tu su baš vrhunski takmičari koji baš svoje umijeće pokazuju i u ružnom vremenu i tako. Znamo da postoji određeni i način lovljenja, sistem, evo da kažemo reč dvije o tome, kakve su propozicije? Danas se lovi štek štapom, znači 13 metara, znači 10 do 13 metara dužine. Sva se riba boduje i znači riba radi. Znači, sami uslovi za takmičenje? Pa, nisu baš idealni, ali dobro je. Dobro, glavno ribe ima. Dolazim iz Bečeja, iz Vojvodine, pecam za ribolovac Novi Sad. Pa nisam zadovoljan sa ulovom. Ali što sam došao, zadovoljan sam, zato što je jezero prelepo. Ribe ima, sigurno, očigledno ima. Neki problem je da li je promjena vremena što ne radi baš kako bi trebalo, kako mi očekujemo i kako je domaćin očekivao da ćemo imati ulove. Malo sam, moram priznam, i lutao prva tri sata. Moje iskustvo u pecanju šarana je da uglavnom na kukuruz i hranimo i pecam. A danas mora da se peca na crve. Sigurno 100%, evo posle podne se počne sa crvima i mnogo je bolje. Ovdje ima priličan broj takmičara, kakva je konkurencija? Vi ste višestruki prvak, pa u tom pogledu imali problema? Pa ovo je takav sport, to nije trčanje na 100 metara, pa ako se im Bolt stalno prvi, ovdje ne može baš tako. Konkurencija je dobra, ja znam dobar deo ovih takmičara ovdje što su. Ja sam prvi put ovdje, nisam prvi put u Bosni, pecam u Bosni već više puta, ali ovdje sam prvi put. I ako me domaćin pozove, doći ću ponovo sigurno.
Još jedno prilično zanimljivo pitanje, evo neću vam puno oduzimati vremena, obzirom da je evo i prohladno vrijeme, ali i sam ste takmičar ovdje. Ovo je prilično zahtjevan sport, izuzetno skup, evo vidimo što sve treba od opreme ovdje koju vi imate, pa u tom pogledu kako čovjek u ovim teškim vremenima sve to izdrži. Pa to jeste, dobro ste primetili, ne da je prilično, nego je jedan od skupljih sportova. Ali ja sam siguran da ja znam za sebe, ali znam i za druge da kad se nešto voli, a voli se ovo, svi volu ovi ovde što su ljudi, onda se uvek nađe novca za to. Naravno ima i u toj našoj opremi i skuplje i jeftinija varijanta, hoću da kažem da ima za svakog, može da se nađe oprema, jeste malo teže pecanje verovatno na lošiju opremu, ali vremenom se svi trudimo da imamo što bolju opremu. Hvala vam i puno sreće u narednim satima. Hvala. Thank you.